Pred sudom Bosne i Hercegovine u srijedu 22. maja biće nastavljen sudski proces protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita. Na prethodnom ročištu 29. aprila tužilaštvo BiH je kao dokaze predočilo i kopije odluka Kristijana Šmita skinute sa stranice OHR-a kojima je van snage stavio odluke Narodne skupštine Republike Srpske kojima se ne primjenjuju, ne prihvataju Šmitove odluke kao i one o nepriznavanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Nastavak suđenja je predviđen za 13 časova, objavljeno je na sajtu suda Bosne i Hercegovine.